Dugo iščekivano svjedočenje doktora Kemala Dizdarevića, jednog od ključnih svjedoka tužilaštva BiH u predmetu protiv Zijada Mutapa, Alise Ramić i drugih. Ovaj neurohirurg bio je član tima vještaka iz Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, koji je još 2016. trebao utvrditi da li Alisa Ramić, ranije Mutap, ima organsku amneziju nastalu uslijed potresa mozga. U prvostepenom postupku sudac Branko Perić odbio je njegovo svjedočenje, no on se danas pojavio u sudnici i ponovio da prema kliničkim kriterijima Alisa nije imala potres mozga, da nije gubila svijest i da nema organsku amneziju. Ovo je sve trebalo biti riješeno do 10. februara 2016. godine. Svu ovu patnju 7,5 godina i bol je prouzrokovala Dalida Burzić sa svojom istragom. Vi znate da je meni mom advokatu rekla ja nju ne dam. Evo, čuli smo i svjedočenja profesora Kemala Dizdarevića. Ona da je imala potres mozga, ona je morala ostati u bolnici. Ona ga nikada nije imala, ona je lagala. Ni nakon što su advokati iznijeli ljekarski nalaz u kojem se navodi kako se Alisa ne sjeća događaja u kojem je Dženan teško, a ona lakše povrijeđena, doktor Dizdarević nije odustao od svog nalaza i da ga je imao prilikom vještačenja, njegov iskaz, rekao je, ostao bi isti. Ni na zahtjev kolega nije ga mijenjao. Kad jedan vještak zove drugog vještaka da promijeni svoj nalaz, to vam je onda signal. A taj nalaz je glasio da Alisa Mutap nema potres mozga, niti amneziju uzrokovanu potresom mozga. Taj ključni element nedostatka retrogradne amnezije je u stvari i vodio ka konačnom zaključku da ona nema amneziju. Dakle, ta teza odbrane je otpala. Odbrana to pak drugačije tumači, kao i svjedočenje doktora Hamze Žuje o položaju napadača u odnosu prema Dženanu Memiću. Lice u lice je Dženan bio sa ubicom. To je potvrdio doktor Žuje. Što iz iskustva znam jeste da se u opisu povreda koje se dobiju na sličan način opisuju napadač i onaj koji je napadnut. A taj napadač može biti od motornog vozila pa nadalje. Dakle, ne mora to znači da je osoba. Normalno da ljekar koji je pregledao... Neuropsihijatar Abdullah Kučukalić pak je isključio potpunu amneziju, ali ne i mogućnost da se Alisa ne sjeća pojedinih, kako je rekao, teških traumatičnih događaja. Doktor Kučukalić je striktno isključio na pitanje predsjednika vijeća mogućnost simuliranja. Alisa Ramić nikada nije odustala od tvrdnje da se ne sjeća događaja 8. februara 2016. Dženan Memić tada je pod nerazjašnjenim okolnostima zadobio teške povrede u Velikoj aleji u sarajevskom naselju Iliđa. 7 dana kasnije preminuo je. Porodica vjeruje kako je riječ o ubistvu iza kojeg stoje visoko pozicionirani pojedinci. Nadina Malić-Begović, Al Jazeera, Sarajevo.